U toku su prijave za školu astronomije koju će po treći put za svoje sugrađane organizovati Prijedorsko astronomsko društvo Sirius. Broj učesnika je ograničena, prijave traju do 21. februara, ističu u Siriusu. U ovom programu planiramo tokom marta mjeseca da obradimo nekoliko tema, pet oblasti iz astronomije, počeo od zemlja i nebo, sunce, sunčev sistem, zvijezde i zvijezdani sistemi, duboki svemir, egzaktnost astronomije. Škola je besplatna, trajaće od 1. do 29. marta. Časovi će biti držani srijedom i petkom u osnovnoj školi Desanka Maksimović sa početkom u 18 časova. Predavači su članovi Siriusa sa akademskim obrazovanjem. Govorit ću o planetama sunčanog sistema, o njihovim prirodnim satelitima. Govorit ćemo naravno o našem prirodnom satelitu, našem mjesecu, silama koje ih privlače itd. Lijepo je raditi sa ljudima, pogotovo sa našim sugrađanima koji se interesuju za ovako jednu lijepu divnu stvar. Postoje dvije vrste teleskopa, reflektorski i refraktorski. Ja sam zadužen da izvršim pokaz reflektorskim teleskopima. Društvo posjeduje jedne i druge, tako da će polaznici biti moći da vide jedne i druge, da se upoznaju sa principom rada i da pogledaju nebeska tijela ako dozvole vremenski uslovi. Astronomsko društvo Sirius osnovano je prije 9 godina, čiji članovi se amaterski bave astronomijom. Želja im je da okupe što više istomišljenika i zaljubljenika u proučavanje svemira i nebeskih tijela, a cilj je da jednog dana Prijedor dobije svoju observatoriju koja će služiti za istraživanje i promociju astronomije.